djela omalovažavati. Pa makar pola hurme da daš kao sadaku, kako bi te to spasilo, džahnama to učini. Zato, dragi braćo, pogledajte, svi mi ovdje sada, koji smo u ovoj prostoriji, tako ćemo polagati račun. A spomenuo sam vam u prošlom predavanju, prvo za što ćemo polagati šta? Je namaz. Prvo za što ćemo biti pitani na ovom pitanju, jeste namaz. Zatim poslije toga dolazi nešto što se zove vaganje dijela, zatim poslije toga dolazi nešto što se zove poslaniku sallallahu alejhi ve sellem izvor, zatim poslije toga dolazi nešto što se zove prelazak preko sira čuprije. Međutim, ima jedan dio koji želi da spomenem, došao u sahihu, jedan broj ulame kaže da je to poslije sira čuprije. Međutim, jedan dio ulame kaže da je to zadnji dio sira čuprije, nešto se zove kantara. To je dio koji ljudi neće preći sve dok jedan drugom ne vrate njegov svoje ili njegove ili njegove hakove. Znači, koji je god učinio nepravdu nekome, neće preći taj dio sve dok ne vrati hak ili pravo onome kome ga je uzeo. I zato ovaj hadis čini da čovjek bude daleko od nečega što se zove nepravda. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: čuvajte se nepravde, jer nepravda je tmina na sudnjem danu. Znači, čuvaj se nepravde, ne znam prema kome. Znači, nepravda u islamu je zabranjena i prema nevjerniku, i prema vjerniku, prema svakoj vrsti. I zato taj dio neće prijeći. Ja se jednim posvađam na dobro, nećemo prijeći dok ne izmirimo hakko. Ako ništa, u stvari ono zato što treba, ono što treba jeste na dunjaluku da te hakove izmirimo. I zato, draga braćo, nemojte omalovažiti prava jedni drugih. Jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kaže da su tri vrste nepravde. Nepravda koju će Allah, koju Allah neće oprostiti. Nepravda koju će oprostiti i nepravda koju Allah neće ostaviti. Nepravda koju Allah neće oprostiti je širk. Nepravda koju će Allah oprostiti je čovjekovo griješenje prema samom sebi. A nepravda koju Allah neće ostaviti, to jeste Allah će se za nju osvetiti, jeste nepravda ljudi jedni prema drugima. Jeste nepravda ljudi jedni prema drugima. Ovdje kad spominjem sudnji dan, želim da vam spomenem samo jednu stvar. I sad to ću stvari završiti. A to je, draga braćo, da vjerovanje u sudnji dan ulazi nešto što se zove vjerovanje u život u kaburu. Znači, čovjek kada umre, kada melek smrti uzme dušu. Znači, pravilno se kaže melek smrti, ne Azrail. Zato što nije došao u sunnetu Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da se melek smrti zove Azrail. To je došlo u kršćanskim ili tačnije židovskim predajama, od Bani Israila. U sunnetu nema da se melek smrti zove Azrail, zato je pravilno reći melek smrti. Kada čovjek uzme dušu i kada duša ode dokle ode i kada se vrati, duša se vraća u kabur. I čovjek i tijelom i dušom biva u kaburu. I onda postoji nešto što se zove iskušenje u kaburu. To je da ti Allah šalje dva meleka koji zovu Munkir i Nakir, koji ti postavljaju tri pitanja. Ko ti je gospodar? Ko ti je poslanik i koja ti je vjera? Na ovo pitanje neće dati odgovor onaj koji zna odgovor u smislu informacije. Jer danas svi, i na muslimani, znaju da muslimani obožavaju Allaha, da im je vjera Islam, da im je poslanik Muhammed. Samo oni koji su se držali i radili po Islamu na dunjalu, oni će moći da kažu: gospodar mi je Allah, vjera mi je Islam, poslanik mi je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, poslije toga u kaburu ima ili patnja ili uživanje. A ta patnja, ono što želim da spomenem, može da bude radi male stvari. Pa je tako zabilježio imam Buhari i Muslim u svojim sahihima od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. Da je prilike Allahu poslanik sallallahu
poselem je prošao pored dva kabura i rekao inna huma la yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabir. Kaže, njih dvojica se sada kažnjavaju, ali se kaže ne kažnjavaju radi velike stvari. Kaže, emma ahaduhuma fa kana la yastatiru min al-bawli wa emma al-akhru fa kana shirkan bil namim. Kaže, jedan od njih se nije čuvao mokraće, a drugi od njih je išao ili hodao među ljudima sa namimetom. Namimet je sličan namimetu, s tim što je namimet da prenosiš govor čovjeka kako bi posvađao ga sa drugim čovjekom. I zato ako je, draga braćo, ako će čovjek biti kažnjavan radi ovih stvari, pa kako je te kažnjavanja radi ovih stvari koji su puno veće od toga? I zato, znači, završavam i kažem da vjerovanje u sudnji dan i ono što je vezano za sudnji dan čini da čovjek muslima vjerni bude daleko od onoga što je Allah tabaraka ta'ala zabranio, nego čini samo ono sa čim je Allah tabaraka ta'ala zadovoljan. الله تبارك وتعالى من الناس اسمه إيقانا وقرسي وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم وصلى الله عليه وسلم تكبير الله